Raiffeisen grupa sinoć je u Zenici organizovala prijem za korporativne klijente s područja ove regije. Domaćini prijema bili su predstavnici banke, leasinga i investa. Druženje u Zenici je zadnji od ukupno 6 prijema koje smo ove godine organizovali za naše klijente, te bih ovu priliku iskoristio da se zahvalim svima koji su prisustvovali prijemima u 6 gradova širom Bosne i Hercegovine. U prošloj godini ostvarili smo veoma dobre poslovne rezultate, a činjenica da smo u 2017. godini plasirali više od milijardu novih kredita potvrđuje našu opredjeljenost podršci BiH ekonomije. I u budućnosti ćemo nastaviti ponuditi našim klijentima usluge koje zadovoljavaju njihove potrebe i koje oni zaslužuju. Raiffeisen grupa organizovala je u toku ove godine prijeme za klijente u Tuzli, Sarajevu, Mostaru, Bihaću, Banja Luci i Zenici.